Dobar dan. Prepodne za nama obeležilo je promenljivo oblačno, ali toplo vreme. Već u prepodnevnim satima na području Beograda živo u termometru bila je na 20. podeljku Celzijusove skale. Toplo će biti i u narednim satima, ali o tome nešto kasnije. Sada slikom idemo do Filipina. Tu zemlju jutros je pogodio snažan zemljotres jačine 7,2 stepena Richterove. S kraja dana iznad većeg dela Balkanskog poluostrva biće pretežno oblačno vreme i u našoj zemlji moguće je u poslepodnevnim satima po koja kap kiše. Ipak i dalje ostajemo pod uticajem ovog veoma toplog vazduha. U našoj zemlji do kraja dana živo u termometru do 25. podeljka na Celzijusovoj skali. Prema merenjima iz prethodnog sata, u Beogradu je temperatura 20 stepeni. Relativna vlažnost vazduha je 80%, vazdušni pritisak 1002 milibara i duva jugozapadni vetar brzinom od 7 do 11 km na čas. Do kraja dana u Beogradu promenljivo oblačno, moguća je kiša, najviša dnevna temperatura 23 stepena. Gotovo identične vremenske prilike očekuju se i u ostalim većim gradovima, dakle moguće je u narednim satima po koja kap kiše. Najviša dnevna temperatura u Novom Sadu 21 stepen, u Kragujevcu nešto toplije do 24 stepena. Niš bi trebalo da bude najtopliji sa 25 stepeni i u Prištini do kraja dana 22 stepena. Evo prognoze za naredne dane. Snažan tajfun Nari pogodio je jutros Vijetnam. Prema dosadašnjim izveštajima petoro ljudi je nastradalo, a veliki broj kuća i puteva je uništen. Ovo je 11. snažno nevreme od početka godine u tom delu sveta. O svemu tome više ćemo govoriti u našim narednim vremenskim izveštajima. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji i prijatan vam ostatak dana.